narodu poznat kao Uroš Nejaki, ali da vidimo šta kaže vladika Nikolaj u proroku. Kao vetar prođe Dušanova sila, Uroševa osta zanave svetinja. Nejak u nasilju, silan u vrlini, Uroš Hrista Boga svojom dušom zaljubi. Pa zadobi nebo, a zemlju izgubi. Greh nikakav dušu njemu ne iskrivi. Pobeđen pobedi, umrtljen i živi. Svi velmoži srpski, gordi, plahoviti, ne mogoše živi ono učiniti. Što sad mošti čine Uroša svetoga, Božje ugodnika, Uroša silnoga. Ne caruju ljudi, bogati prašinom, no bogati pravdom i Božjom istinom. Zacaren je Uroš i sada caruje i narodu svome muke ublažuje. Molitve u raju pred Hrista uznosi, milost rodu svome od Gospoda prosi. O Uroše care, sveti plemeniti, pomozi nam zakon Božji ispraviti. Love you.